Timočki omladinski centar 5. godinu zaredom kao resursni centar Ministarstva omladine i sporta za Zaječarski okrug u promociji aktivizma, volonterizma i humanosti je raspisao konkurs za finansiranje omladinskih volonterskih projekata. Ove godine stiglo je 19 prijava udruženja građana i neformalnih omladinskih grupa, od kojih smo izabrali 10 najboljih, koje će biti realizovane u periodu od 12. augusta do 1. novembra u opštinama Zaječar, Boljevac i Knjaževac, projekte koji imaju za cilj promociju generacijske saradnje, uređenje javnih prostora, promociju bezbednih i zdravih stilova i kreativno provođenje slobodnog vremena kod mladih. Svetski dan mladih ove godine se obeležava sa temom i glavnim fokusom na mentalno zdravlje mladih i probleme koji se ne vide i najčešće su mladi stigmatizovani zbog takvih problema. Nekako smo mi povezali da je možda jedan aparatni slogan i kako ne poluditi dok tražite posao, jer je evidentno i najveći problem mladih nezaposlenost i nekako treba održati motivaciju i ne gubiti veru dok se čeka, odnosno traži posao. Kroz ovakve projekte i programe ovakvih udruženja mi želimo da podstaknemo mlade da bar nešto učine za sebe, za svoju lokalnu zajednicu i da svakim danom sve više i više napreduju. Mi smo Infinity Energy, neformalna omladinska grupa. Naš projekat je reciklažni kondomat, odnosno automat za prikupljanje aluminijumske i plastične ambalaže i koji sve korisnike nagrađuje kroz Srbiju.
delimo planetu, ove godine delimo je sa Velikom Britanijom. Na našem mini festivalu posetioci mogu da probaju specijalitete britanske kuhinje, piju tradicionalni engleski čaj u pet dok slušaju Šekspirove stihove, mogu da se takmiče u streličarstvu u stilu Robin Hooda i rešavaju misterije Agate Christie i Arthur Conan Doyle. Realizacijom projekta Skotska i Ćoša omogućili smo mladima u Knjaževcu da mesto gde mogu kvalitetno da provode svoje slobodno vreme i da se međusobno druže. Na kraju projekta napravili smo veće društvenih igara na kojem su učesnici kao ulazak slali poruku na 1003 sa postradalnim poplavama. Knjaževac kroz generacije odlučili smo da radimo sa penzionerima iz penzionerskog kluba Sunčana jesen na suzbijanju generacijskog jaza. Održali smo 4 radionice na kojima smo razmenjivali naša znanja i iskustva. Glavni deo projekta bila je izložba na kojoj smo prodavali fotografije Knjaževca koje smo sakupili zajedno sa penzionerima